Na početku nove radne sedmice predsjednicu sindikata KAP-a Sandru Obradović dočekala je loša vijest. Upravnik me je obavijestio da će mi sutra biti uručen otkaz o prestanku radnog odnosa, što je za mene stvarno, što je u meni izazvao veliki šok i nevjericu. Obradović je jedna od 12 zaposlenih za koje je menadžment KAP-a pripremio otkaz, potvrdio je vijestima Nebojša Dožić, glavni rukovodilac ove fabrike u stečaju. Objasnio je da je u pitanju reorganizacija u sektoru transport koji će biti ukinut kao i u skladištu. Obradović međutim razlog za svoj otkaz vidi na drugom mjestu. Je ovo, da kažem, jedan zadnji konačan obračun menadžmenta, odnosno konkretno rukovodioca menadžmenta Nebojše Dožića sa mnom kao predsjednicom sindikata KAP-a, a isključivo zbog konstantnog ukazivanja na kršenje zakonskih odredbi, na povređivanje radnih prava pod plaštom reorganizacije koja je farsa. U mojoj cjelini nema reorganizacije, znači jedino sam ja dobila otkaz. Dožić je kazao da će otkaz dobiti oni koji imaju uslov za penziju, ali i oni čijim radom nijesu zadovoljni. Obradović ne spori zakonsku mogućnost da rukovodstvo fabrike u stečaju zaposlenom prekine radni odnos. Priznaje i da ima uslove za penziju, ali ne prihvata da to rukovodstvo navodi kao olakšavajuću okolnost za dijeljenje otkaza, jer, kaže, po zakonu tako do sada nije bilo. Niko nije otišao prisilno, nego su zaposleni bili anketirani i samo oni koji su na dobrovoljnoj osnovi htjeli da uzmu ili socijalni program ili da odu u penziju su to i uradili. Dožić nije poslije podne odgovarao na naš poziv kako bi prokomentarisao tvrdnje Obradović. Povodom njenog otkaza oglasila se Unija slobodnih sindikata koja je pozvala stečajnog upravnika Veselina Perišića kao i Dožića da odustanu, odnosno preispitaju tu odluku. Generalni sekretar Unije Srđa Keković poručuje da ova radnička organizacija neće dozvoliti takvo postupanje prema Obradović, te da će zatražiti pomoć nadležnih u zemlji i inostranstvu. U KAP-u, kojim od jula prošle godine rukovodi kompanija Uniprom Veselina Pejovića, stalno je zaposleno oko 450 radnika, a njih oko 70 radi po ugovoru na određeno.